Jedan video klipić. Mjau, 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 idemo, glodarizacija kreće, tu je moj brat, nekrunisani kralj Pariza, gospodin koji ima nadimak Kamikaza. Igor Spasić zvani Kamikaza. Tebe ćemo kumara uništiti na Balkan Info i kod Jovane Jeremića u sljedećoj emisiji. Ali šta radimo, takva ti je sudbina. Kumarici, gdje se nalazimo? Ovo je najelitniji deo Pariza, gdje dolaze samo... A? Samo za tajkune. A to je realno, to je samo za... Koji nije skinuo ovu majicu 3 dana, ali šta radi kad se siromašan? Fanovi, molim vas, pošaljite mi 100 dinara, to je 2,5 eura da imam šta da jedem. Jer situacija zajeba, znači kume, ostaje si me na cedilu ovdje. Evo, kum će početi da plače od tuge, koliko mu je žao. Sad ne znam nije koja ulica, tu je od Eiffela, tu je to Rančić, ali šta da radimo, to je taj Lajfić. Ruje San Dominik. Ruje, a pa da, to je realno.